Gledate emisiju InfoPress i sadržaj emisije izdvojimo. Srbija je opredeljena da unapredi sistem zaštite žrtava i svedoka u krivičnim delima. Poruka je skupa kojim je obeležen početak projekta Podrška žrtvama i svedocima krivičnih dela u Srbiji, koji sa 1,5 miliona evra finansira Evropska unija. Fabrika poljoprivredne mehanizacije Agromehanika iz Boljevca jedan je od primjera najuspešnije privatizacije u Srbiji, izjavila je Ana Brnabić, predsjednica vlade Srbije. Timok će sutra dočekati ekipu Radnički Svilajnac. U Zaječaru sutra sunčano i toplo vreme, najviša dnevna temperatura 30 stepeni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio da je maj mesec u Srbiji završen sa 8,4 milijardi dinara suficita i da će zakon o privremenom smanjenju penzija biti ukinut, kao i da će do kraja godine biti značajnog povećanja plata u javnom sektoru. Vučić je to rekao za RTS umirujući godinu dana od kada je stupio na dužnost predsjednika Republike i naznačio da je bilo planirano da u prvih pet meseci bude 37,6 milijardi dinara, a ostvaren je rezultat bolji za 400 miliona evra. Odgovarajući na pitanje o penzijama, Vučić je rekao da će biti onako kako je i rekao i da će se zakon ukinuti. Kako je rekao, bit će bolje u narednim kvartalima, a oni koji izražavaju sumnju su ljudi, kao što je bivši guverner Nebojša Šoškić, za čije vreme je dinar sa 80 naprema 1 evro došao na 117 dinara za 1 evro. Govoreći još o penzijama, Vučić je rekao da je problem MMF-a ne 300 miliona evra dodatnih koje će Srbija da izdvoji, već to što će se dodatno pomoći siromašnima i za njih izdvojiti oko 1,2 miliona i istrajati u odluci. A odluke donosi država Srbija, a ne neko drugi. Srbija je opredeljena da unapredi sistem zaštite žrtava i svedoka u krivičnim delima. Poruka je skupa kojim je obeležen početak projekta Podrška žrtvama i svedocima krivičnih dela u Srbiji, koji sa 1,5 miliona evra finansira Evropska unija. Najveća pomoć koju možemo da pružimo žrtvama je da pravdu ne tražimo selektivno. Zato je odgovor na pitanje ko su žrtve kriminaliteta politički, ali pre svega narodni odgovor, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, otvarajući konferenciju povodom pokretanja projekta Podrška žrtvama i svedocima krivičnih dela u Srbiji. Vladavina prava nije konačno dostignuće. Ona je stalna obaveza. Pravda je odgovornost, obaveza delovanja, ona nije stanje koje se održava samo po sebi. Pravda ne sme da postoji samo u sudovima, ona mora da bude deo čitavog sistema, logično zaokruženog i dovoljno efikasnog da obezbedi. Pravda je na kraju ono o čemu je govorio Dickens, tvrdeći da ona počinje na vratima našeg suseda. Veoma je teško postići pravdu učiniocu zločina, izreći pravu kaznu i omogućiti kasniju rehabilitaciju, a žrtvi zadovoljenje pravde i povraćaju stanje pre zločina. Žrtve su često onemogućene da zahtevaju pravdu i naš posao, naša sveta obaveza je da to radimo umjesto njih. Često ne samo žrtva, nego i njeno bliže i dalje okruženje još dugo trpe posljedice zločina. Ima naročito gnusnih i teških krivičnih dela zbog kojih se čitavo društvo osjeća izneverenim, povređenim, zbog kojih se u ljudima pojavi sumnja u pogledu ispravnog funkcionisanja sistema vladavine prava. Ta sumnja je stara, a Ciceron je još izrekao ono čuveno, što više zakona, to manje pravde. Ali naša dužnost jeste da se borimo da se to promeni i da stvorimo sistem koji će pravdu i žrtve da štiti. Mnogo toga možemo i moramo da učinimo kako bi zaštita žrtve, svedoka i svih drugih učesnika u krivičnom postupku bila sigurnija, brža i standardizovana. Nema mesta improvizaciji i snalaženju od slučaja do slučaja kada je reč o zaštiti žrtava, posebno ukoliko su one deo ranjivih grupa stanovništva, a naročito ako su deca. Nema mesta improvizaciji i snalaženju od slučaja do slučaja, posebno ako je reč o ranjivim grupama, a naročito o deci. I zato nam je, poručuje, potreban nacionalni mehanizam, profesionalan i dobro razrađen, sa obučenim službenicima, protokoli i standardi i jasna podela uloga između državnih organa. Zato je jedna od važnijih lekcija koje treba da naučimo je ona koja kaže da zločinac kada je uhvaćen za svoje delo odgovara samo jednom, dok žrtva bez podrške društva mora da daje odgovore čitav svoj život i sebi i onima koji je na to teraju. A najveća pomoć koju možemo da pružimo svim žrtvama je da pravdu ne tražimo selektivno, prema tome da li je žrtva pripadnik naše uže društvene grupe ili nije.
Zato je odgovor na pitanje ko su žrtve kriminaliteta politički, ali pre svega narodni odgovor. Jasno identifikovanje pojma žrtve može da bude od velikog značaja, jer često se dešava da pojedinci stiču pravo na naknadu štete ili medicinski, psihološki ili socijalni tretman i rehabilitaciju tek pošto su okarakterisani kao žrtvu. Norveški kriminolog Nils Christie je opisao idealnu žrtvu kao stariju damu koju je na putu do bolesne sestre koje treba da pomogne opljačkao punoletni muškarac koji je zavisnik od droge. Mlada žena koja je došla na žurku popila i koju je silovao smerni student četvrte godine fakulteta po tom principu spada ne samo u neidealnu, već i žrtvu pod sumnjom. A baš takve žrtve moramo najviše da zaštitimo. I nikako ne smemo da se vodimo predrasudama i svako mora da ima isto pravo na krivično pravnu zaštitu. Ministarka pravde Nela Kuburović kaže da će upravo kroz projekat početi izrada nacionalne strategije za podršku žrtvama, oštećenima i svedocima, koje će se osloniti na iskustva i dobru praksu zemalja članica Evropske unije. Akcioni plan za poglavlje 23 kao važan zadatak predviđa uspostavljanje sistema podrške žrtvama, svedocima i oštećenima. Imajući u vidu da ova oblast zahteva jedinstven pristup svih pravosudnih organa, ali i brojnih drugih državnih institucija i organizacija civilnog društva sa kojima žrtva dolazi u kontakt, prepoznata je potreba za uspostavljanje sistema koordinacije. I upravo iz tog razloga Ministarstvo pravde je preuzelo vodeću ulogu u oblikovanju strateškog okvira za razvoj sistema podrške i zaštite žrtava, oštećenih i svedoka. Izrada nacionalne strategije za podršku žrtvama, oštećenim i svedocima otpočeće upravo kroz realizaciju ovog projekta, koristeći iskustvo i najbolje prakse zemalja članica Evropske unije i država u regionu. Do sada su sprovedene brojne aktivnosti u ovoj oblasti. Izrađeno je nekoliko analiza u vezi sa usklađenošću našeg domaćeg normativnog okvira sa pravnim tekovinama Evropske unije. Predstavljene su najbolja uporedno pravna iskustva uz prikaz trenutnog stanja u Republici Srbiji, što će svakako olakšati izradu strateškog okvira za podršku žrtvama. I upravo tokom maja meseca Ministarstvo pravde obrazovalo je radnu grupu koja će uz podršku misije OEBS-a raditi na izradi strategije, a u čijem sastavu su pored predstavnika pravosudnih institucija predstavnici MUP-a, Ministarstva rada, kao i predstavnici civilnog sektora. Pored analitičkog procesa koji će biti sistemski rad u ovoj oblasti, Ministarstvo pravde je preduzelo mere koje su od izuzetnog značaja za podršku žrtvama, kao i unapređenju položaja žrtava i svedoka u sudskom postupku, naglasila je. Pomenut ću samo zakon o sprečavanju nasilja u porodici, položaj i zaštita žrtava stavljene su u prvo mesto. Ovim zakonom poboljšava se koordinacija državnih organa u svim aktivnostima usmerenim ka zaštiti žrtava nasilja u porodici, kako kroz prevenciju, tako i kroz pravovremenu reakciju u slučaju nasilja. Danas je tačno godinu dana kako je otpočela primjena ovog zakona i sa zadovoljstvom možemo da konstatujemo da smo imali dobru implementaciju. Do danas su nadležni organi razmotrili 40.000 slučajeva nasilja u porodici. Sudovi su izrekli više od 14.000 hitnih mera i izrađeno je preko 10.000 individualnih planova zaštite i podrške žrtvama. Projekat Podrška žrtvama i svedocima krivičnih dela u Srbiji vredan je 1,5 miliona evra. Finansira ga Evropska unija, a sprovodi misija OEBS-a u Srbiji. Ove godine 25 projekata iz oblasti zdravstva dobilo je preko 200 miliona dinara, među kojima su 13 domova zdravlja, Klinički centar Srbija, GAK Narodni front, Institut za ortopedsko-hiruške bolesti Banjica, zdravstveni centri širom Srbije. Ja još jednom želim da skrenem pažnju svima onima koji su dobitnici svega ovoga, da se prema toj opremi koja se dobija, da se domaćinski ponašamo, da tu opremu čuvamo, da ona nije pala sa neba, da nije lako doći do novih stvari i uklopiti se u ovaj projekat gde je sistem takav i toliki i da je potreban ogroman novac da bi se on samo održavao, a ne i usavršavao. Prema tome, imajte to uvek na umu, ovo što dobijete, vodite računa o tome, dobro proračunajte šta je neophodno za sledeće projekte koji po oceni tužilaštva će biti vrlo brzo i da se nastavi u kontinuitetu.
Narodna banka Srbije je kupila 45 miliona evra na međubankarskom deviznom tržištu i zvanični srednji kurs dinara će u ponedeljak 4. juna iznositi 118,10 dinara, što je neznatna promjena u odnosu na danas, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je danas ojačao za 0,2% na 101,11 dinara za 1 dolar. Fabrika poljoprivredne mehanizacije Agromehanika iz Boljevca jedan je od primjera najuspešnijih privatizacija u Srbiji. Ljubinko Gobeljić je 2007. godine kupio ovu firmu i u nju uložio 10 miliona evra, a u toku su investicije od dodatnih 5 miliona, što je ovo preduzeće uzdiglo na tron najvećeg proizvođača poljoprivredne mehanizacije u jugoistočnoj Evropi. Ovo je u petak u Boljevcu prilikom posete izjavila Ana Brnabić, predsjednica vlade Srbije. Mi smo budžetom za ovu godinu predvideli 12% veće subvencije za domaće proizvođače poljoprivredne mehanizacije, rekla je Brnabićeva. Također radimo i na uvođenju pravilnika koji će stimulisati naše firme koje se bave ovom delatnošću. U maju je hidroelektrana Đerdap 1 proizvela 556,5 miliona kWh električne energije. Od početka godine hidrocentrala kod Kladova isporučila je elektroenergetskom sistemu Srbije 3,2 milijarde kWh struje ili 31% više od plana za prvih 5 meseci. Pri trenutnom dotoku od 4600 metara kubnih vode u sekundi, Dunavska fabrika struje dnevno proizvodi 13,5, a plan za jun je 490 miliona kWh struje. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije i Policijska uprava u Zaječaru obeležavaju sutra slavu i Dan policije. U 11 sati biće organizovano polaganje venaca na spomen obeležje stradalih policijskih službenika ispred zgrade Policijske uprave u Zaječaru. U 12 sati u Zaječarskom pozorištu biće organizovana svečana akademija. Zbog radova na mreži u ponedeljak 4. juna bez napajanja električnom energijom ostaće potrošači u potezu oko crkve u Zvezdanu. Struje neće biti od 9 do 15 sati. Timok će sutra dočekati ekipu Radnički Svilajnac. Utakmica će biti odigrana na gradskom stadionu na Kraljevici, a početak je u 17 sati i 30 minuta. U nastavku slede i ostale vesti iz sporta. U nedelju 3. juna biće odigrane utakmice 29. kola Srpske lige Istok. Sastaće se Car Konstantin Rtanj, OFK Sinđelić Trajel, Trstenik PPT Pukovac, Ozren Jedinstvo Bošnjace, Radan Moravac Orion, Jedinstvo Paraćin Budućnost Popovac, Timok Radnički Svilajnac, Tabane 1970 Dunav. Početak utakmice je u 17 sati i 30 minuta. U nedelju 3. juna biće odigrane utakmice 29. kola Zone Istok. Parovi su Naša Krila Zaplanjac, Majdanpek Malošište, Sloga Šarbanovac, Moravica Svrljig, Bukovik Kablovi, BSK Brodoremont, Timočanin Hajduk Veljko. Utakmice počinju u 17.30. U nedelju biće odigrane i utakmice Zaječarske okružne lige. Sastaće se Mladost OFK Rtanj, Sloga Graničar, Bučije Malinik, Trebić Ruda Vrška Čuka, Kosovo OFK 019, Midžor Rgotina, Osnić Radnički Lumnica, OFK Knjaz Omladinac. Utakmice počinju u 18 sati. Jednostavno vaš F Radio 90,8 MHz. Sponzor vremenske prognoze je Bašta F Cafea. Sutra u Zaječaru sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura 30 stepeni. U Srbiji u nedelju promenjivo vreme, toplo i nestabilno sa sunčanim intervalima, posle podne i uveče sa lokalnim pljuskovima. Vetar slab i umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura kretaće se u intervalu od 12 do 19, a najviša dnevno od 27 do 30 stepeni. U Zaječaru sutra sunčano i toplo vreme. Jutarnja temperatura 18 stepeni, najviša dnevna 30 stepeni. Na kraju emisije još jedno podsjećanje na najvažnije vesti.
Srbija je opredeljena da unapredi sistem zaštite žrtava i svedoka u krivičnim delima. Poruka je skupa kojim je obeležen početak projekta Podrška žrtvama i svedocima krivičnih dela u Srbiji, koji sa 1,5 miliona evra finansira Evropska unija. Fabrika poljoprivredne mehanizacije Agromehanika iz Boljevca jedan je od primera najuspešnije privatizacije u Srbiji, izjavila je Ana Brnabić, predsjednica vlade Srbije. Timok će sutra dočekati ekipu Radnički Svilajnac. U Zaječaru sutra sunčano i toplo vreme, najviša dnevna temperatura 30 stepeni. Gledali ste Infopress, na redu su Paralele, emisija Nove mreže Srbije. Hvala na pažnji, do gledanja.